Bivši borci ostaju ustrajeni u tri zahtjeva. Javni registar, naknada od 6 maraka po danu učešća u ratu bez diskriminirajućih odredbi i ukidanje finansiranja boračkih udruženja na nivou federacije. Novi prijedlog zakona koji je vlada prošle sedmice dostavila parlamentu za borce je u potpunosti neprihvatljiv. Nezadovoljni smo kompletno jer on Savko Bukvarović je, bio sam prije 10 dana sa njim i oni su izradili zakon. A u ta zakon uopće nas nisu pozvali da sudjelujemo u izradi zakona, iako je Savko Bukvarović, ja sam to napomenuo, kažem na tom sastanku, da ima godinu i pol dvije dana, rekao da će nas pozivati da kad bude sjednica ovih udruženja, udruga, iako se bude išta po borcima pričalo. I kad sam ga pitao je li to tako bilo, on kaže je, pošto niste zvali, kaže pa eto ja slagu. Kako su poručili, od blokada neće odustati sve dok ne budu ispunjeni njihovi zahtjevi. Demobilisani borci zamolili su građane za razumijevanje, pojašnjavajući da su primorani na blokade. Oni su nas istrali, mi je dobrovoljno. Oni su nas istrali sa time što nisu apsolutno ništa ispoštivali, a mi smo pokušali kroz sve institucije, legalno, legitimno, zakonski, proceduralno, sve smo ispunili, ali nema koristi, nema sluha. Oni jednostavno hoće, zakazali sjednicu 10.11. 11. je godišnica Srebrenice, računaju da će dosta ljudi otići u Srebrenicu, da se će nas otupiti. Grabovac ističe i kako vjeruje da vlast ponovo pokušava prevariti demobilisane borce. Čekaju da dođe 1.8. da odu na odmore, u 9. mjesecu već je počet kampanja i vjerovatno neće biti. Navjerovatno, gotovo sigurno neće biti ni parlamenta, ničega, on će zabaviti o tome. Tako jednostavno čekaju da ovo sko produžeci na utakmicu, da izađe vrijeme i da nas slobodno. Dobro, ako se ovo produžeci, šta bi bili, penali? A, penali, ne znam, vidit će. Mi smo u kontaktu non stop sa ljudima u Bosni i mi radimo zajedno. Sad će biti, ja ne znam, ovi ljudi sigurno neće odustati. Prema riječima boraca, moguće su blokade i drugih dionica na teritoriji federacije.